Poštovani učenici, pozdravljam vas na početku ove video lekcije. U ovoj video lekciji ćemo primijeniti znanje o valovima na određivanje Youngova modula elastičnosti metala. Prisjetimo se, u čvrstim tijelima longitudinalni val se širi brzinom v jednako korijen iz e kroz ro, gdje je E Youngov modul elastičnosti, a ρ gustoća sredstva kojom se val širi. Naš je današnji zadatak odrediti Youngov modul elastičnosti nekog metala. Ovo nekog se misli onog metala koji vam je pri ruci. To može biti neka željezna šipka, neki komad alata ili kuhinskog pribora. Pogodno je sve što je štapićastog oblika. Iz brzine longitudinalnog vala za Youngov modul dobijemo E jednako ρo V na kvadrat. Međutim, brzina se vala može zapisati i kao V jednako lambda F. Tada je Youngov modul E jednako ρo lambda na kvadrat F na kvadrat. Kako je E jednako ρo lambda na kvadrat F na kvadrat, vidimo da za određivanje Youngovog modula elastičnosti trebamo mjeriti gustoću, valnu duljinu i frekvenciju. Gustoću možemo odrediti mjereći masu i volumen tijela, što ste već više puta radili. Mi ćemo vrijednost gustoće preuzeti iz tablice gustoća. Frekvenciju tiranja štapa ćemo izmjeriti pomoću alata Spectrum Analyzer ProLife, kojeg možemo besplatno preuzeti s interneta. Alat Spectrum Analyzer ProLife ima niz mogućnosti. Ukoliko vas alat zanima, proučite ga detaljnije. Za naše potrebe dovoljno je znati da se pomoću ovog alata na jednostavan način može odrediti vlastita frekvencija titranja štapa, odnosno tijela. Spectrum Analyzer ProLife pokazuje spektralni sastav zvuka s posebno istaknutom vrijednošću frekvencije najizrazitijeg tona u zvuku. Alat omogućuje analiziranje snimke zvuka ili neposrednu analizu trenutno proizvedenog zvuka u modu Live. Na slici vidimo primjer analize zvuka, proizvedenog bubnjanjem prstiju po površini stola. Valnu duljinu ćemo odrediti pomoću stojnog vala. Sjećamo se, ako je štap slobodan, poduprt na sredini, stojni val se može formirati kao što je prikazano crtežom. Osnovni mod stojnog vala ima valnu duljinu lambda jednako 2L. U slučaju da je jedan kraj štapa učvršćen, valna duljina osnovnog moda stojnog vala jest lambda jednako 4L. U svojem istraživanju smo mjerili Youngov modul elastičnosti nehrđajućeg čelika, inox čelika, od kojeg je napravljena kuhinska grabilica, prikazana na slici. Mjerenje smo izveli kako je prikazano na video snimci. Grabilica je težištem oslonjena na prst ruke, te ručka grabilice titra tako da se na njoj formira stojni val duljine 4 puta veće od duljine ručke.
Pomoću Spectrum Analyzer ProLive smo odredili vlastitu frekvenciju titranja ručke. Duljina ručke iznosila je 22 cm. Vlastitu frekvenciju smo mjerili 9 puta. Rezultati mjerenja su prikazani u tablici. Obradu mjerenja smo napravili u Excelu. Odredili smo srednju vrijednost vlastite frekvencije 5635,81 Hz, te apsolutna odstupanja. Pregledom apsolutnih odstupanja našli smo najveću apsolutnu pogrešku. Ona iznosi 91,39 Hz. Youngov modul ćemo odrediti prema izrazu E jednako 16 rho L na kvadrat F na kvadrat, kojeg smo dobili nakon uvrštavanja 4L za valnu duljinu u izraz E jednako rho lambda na kvadrat F na kvadrat. Mjerenje trebamo iskazati na uobičajen način. E jednako E srednje plus minus delta E maksimalno. Postupak određivanja E srednje i delta E maksimalno je malo drugačiji od onog kojeg smo imali u ranijim istraživanjima. E srednje određujemo prema izrazu E srednje jednako 16 rho L na kvadrat puta F srednje na kvadrat, pri čemu 16 rho L na kvadrat smatramo konstantom. S određivanjem delta E maksimalno malo je složenija stvar. Da bismo odredili delta E maksimalno, trebamo primijeniti dva pravila. Prvo, određivanje odstupanja za nx, konstanta puta mjerena veličina, glasi odstupanje jednako konstanta puta odstupanje mjerene veličine. Drugo, kako u izrazu za e stoji f kvadrat, trebamo primijeniti pravilo. Odstupanje kvadrata mjerene veličine jednako je 2 puta mjerena veličina, to jest njena srednja vrijednost, puta odstupanje mjerene veličine. U našem slučaju za delta E maksimalno dobijemo delta E maksimalno jednako 32 rho L na kvadrat, F srednje, delta F maksimalno. Uzimajući za gustoću tabličnu vrijednost 7800 kg po metru kubnom, dobijemo E srednje jednako 191,85 gigapaskala. U nastavku za delta E maksimalno dobijemo delta E maksimalno jednako 6,22 puta 10 na 9 paskala, odnosno 6,22 gigapaskala. Rezultat mjerenja prikazujemo na već istaknuti način. E jednako E srednje plus minus delta E maksimalno. Za Youngov modul elastičnosti smo dobili E jednako 191,85 plus minus 6,22 gigapaskala. Maksimalna relativna pogreška mjerenja R maksimalno jednako je delta E maksimalno kroz E srednje puta 100% i iznosi prihvatljivih 3,24%. S relativnom pogreškom malo većom od 3%, mjerenje je zadovoljavajuće preciznosti. Usporedimo li dobiveni rezultat s tabličnom vrijednošću Youngova modula, dobijamo da je razlika unutar 5%. Pogreška mjerenja i odstupanje od tablične vrijednosti bi bilo manje da smo koristili baš šipku, a ne plosnatu ručku grabilice. Pokušajte odrediti Youngov modul elastičnosti za neke druge metale, ovisno o tome čime već raspolažete.
U narednim video druženjima ponovit ćemo titranje, valove i zvuk. Srdačan pozdrav!